U srbijanskoj historiografiji sultan Mahmud II. Je opisan kao važna ličnost za Srbe iz razloga što je Hatišerifom 1830. Osnovao crkvu Srbije i darovao joj autonomiju pod vaseljenskim patrijarhom. Današnja srbijanska zastava, trobojka, prvi put se zavihorila u Srbiji u decembru 1835. nakon što je sultan Mahmud II. Osmislio i odredio kako će izgledati.